Banjalučki mladi akordisti u klasi profesora Ognjena Janjanina nastavljaju da nižu uspjehe sa takmičenja i zaista je to negdje prilika da sumiramo njihov rad i mentorski rad profesora Ognjena. Zato ovog jutra naš kolega Imran je upravo u društvu mladih talentovanih muzičara i sa profesorom negdje razgovara o cjelokupnom njihovom radu tokom ove školske godine u muzičkoj školi. Dobro jutro, Imrane, tebi i tvom gostu. Dobro jutro još jednom i veliki pozdrav iz Banja Luke. Da, kao što si rekla, kao što smo i mi najavili u našem prvom uključenju, u narednim minutama govorimo o uspjesima učenika iz muzičke škole koji sviraju harmoniku, o svim uspjesima kao i o koncertu koji se desio sinoć, ali i budućim nekim planovima. Saznaćemo sve od mog jutrošnjeg gosta. Dobro jutro, dobrodošao u jutarnji program. Dobro jutro i hvala BN televiziji što ponovo prati učenike muzičke škole Vlado Milošević, posebno mlade harmonikaše. Za početak, prvo pitanje, kako je prošao sinoć koncert, šta je se sve dešavalo? Pa to je bio jedan jako lijep koncert na kojem su učestvovali učenici iz moje klase. Ideja je bila da se predstave svi oni učenici koji su tokom ove školske godine napravili zapažene rezultate na međunarodnim i domaćim takmičenjima. Tih rezultata je ove godine stvarno bilo mnogo. Puno je bilo rezultata. Koji su najznačajniji, o kojima možemo evo reći nešto više? Pa jeste, za mene je ovo bila jedna jako uspješna godina kao profesora harmonike, jer moji učenici su zaista ostvarili sjajne rezultate. Ono što treba pomenuti, sve to negdje počelo sa internacionalnim festivalom u Ugljeviku ove godine, gdje je Miloš Milivojević osvojio prvu nagradu. Onda se desio jedan festival u Bratislavi gdje sam ja učestvovao u Slovačkoj, gdje sam ja učestvovao kao član žirija i gdje su nastupili dva moja đaka, Miloš Milivojević i Aleksa Kević, koji su osvojili drugo i četvrto mjesto u svojoj kategoriji. Jedan sjajan rezultat, gdje sam ja dobio jednu diplomu za izvrsno spremljene učenike. Onda smo bili u Puli. Pula je jedno od značajnijih takmičenja za harmonikaša na svijetu uopšte. I Miloš Milivojević je tu osvojio prvu nagradu, sveukupno treće mjesto. Poslije toga je došao akordeon art u Istočnom Sarajevu i tu su i Miloš i Aleksa i još jedan učenik iz osnovne muzičke škole, Lazar Lukajić, osvojili prve nagrade. Sad trenutno čekamo rezultate s jednog online takmičenja Akordeus, gdje sam imao još više đaka, tako da bilo je sjajno sve u svemu. Spomenuo se online takmičenja, ona su svakako proizvod korone koja je iza nas. Ta korona je promijenila mnoga polja, pa tako i polje muzike. Kako je to sve prošlo u svijetu muzike i kako je danas muzičarima vratiti se u neke normalne tokove? Da li se svijet promijenio za muzičare? Pa u suštini nije. Mi smo svi mislili da hoće i da jeste, međutim to je sve bilo trenutno. Ono što su neke dobre stvari je što su neka online takmičenja ostala online i što pružaju priliku mladim umjetnicima iz cijelog svijeta da se, da tako kažem, sretnu na jednom mjestu. Tako takmičenje Akordeus, koje je upravo u toku, mislim da će rezultati tog takmičenja biti za par dana. I sjajna je prilika da na jednom takvom takmičenju imate priliku da čujete kandidate iz Kine, iz Južne Afrike, iz Čile, Argentine, Bosne i Hercegovine. To je ipak jedna sjajna stvar, međutim primat su zadržala takmičenja koja su, što bi rekli, face to face, odnosno uživo, i to je ono najbitnije. Tako da ta online takmičenja su nastala u koroni, neka su opstala i to uopće nije loša varijanta. Spomenuo si mi prije uključenja da si postao, da ćeš biti član jedne manifestacije. O čemu se radi? Da, u stvari, prethodnih par dana sam u stalnom kontaktu, odnosno od takmičenja u Puli, sam u stalnom kontaktu sa predsjednikom Svjetske konfederacije harmonikaša, gospodinom Frederikom Deschampom, i ovih dana je stigao poziv za učestvovanje u radu Svjetske konfederacije harmonikaša, odnosno da dobio sam poziv da postanem delegat. Samim tim, dobio sam i poziv i obavezu na neki način da ove godine organizujem izbor za svjetski trofej Bosne i Hercegovine, koji će se održati također online još ove godine, nadamo se. Rok za prijave je 1. oktobar, tako da je to nešto što ću da radim u narednom periodu. Nekako kod nas je u društvu ustaljena praksa kada se spomene harmonika. Prva asocijacija je da je to instrument pomoću kojeg se može dobro zaraditi i naravno svirajući neku narodnu muziku. Interesuje me tvoje mišljenje kao profesora, naravno to je vjerovatno u tebi u nekom tamo drugom planu, ali koje su primarne čari sviranja ovog instrumenta? Pa jeste, harmonika se može posmatrati kao taj pod navodnike estradni instrument, mada ja je ne volim
tako posmatrati, jer harmonika je mnogo više u umjetničkom smislu od toga. Ja je posmatram kao umjetnički instrument. Naravno da ljudi koji rade svoj posao, koji na taj način zarađuju pare, naravno da je to potpuno normalno. Ali mi svoje učenike u muzičkoj školi učimo nekim drugim vrijednostima, učimo da harmoniku vole i sviraju kao jedan umjetnički instrument, jer muzika je prije svega umjetnost, a sad jedan broj učenika se odluči da živi jedan drugačiji život, da harmoniku svira kao estradni instrument, kao narodni instrument, što je također potpuno u redu. Međutim, ono što je primarno u mom radu je da djeca zavole muziku, da odlaze na koncerte, da harmoniku shvataju kao takav jedan ozbiljan instrument i uglavnom to i uspijemo. I za kraj, kakva je zainteresovanost zadnjih godina za harmoniku kao instrument kod učenika koji upisuju osnovnu muzičku školu? Pa zainteresovanost je dobra, uvijek bi mogla biti veća, uvijek bi mogla biti bolja, ali dobra je. I mislim da ovi usjajni uspjesi mladih harmonikaša doprinose tome da je zainteresovanost veća, jer kad djeca to vide, onda su i oni motivisani da počnu učiti takav jedan instrument. Mislim da je upravo i ovo organizovanje izbora za svjetski trofej jedna sjajna stvar koja će dati jedan elan i volju mladim umjetnicima da još više rade, da još više vježbaju, a onda će to povući i neke nove mlade harmonikaše. Hvala ti puno što si govorio za jutarnji program i šta drugo reći nego poželiti vam sreću u daljem radu i želimo vam da nastavite nizati ovako sjajne uspjehe. Hvala tebi, hvala BN televiziji još jednom što nas stalno prati i podržava. Nema na čemu. A sa ovim razgovorom završavamo naše današnje druženje. Šta drugo da vam kažemo nego da slušate dobru kvalitetnu muziku i da naravno podržavate mlade umjetnike, mlade nade. Toliko za ovo uključenje iz Banja Luke. Ja se sa vama družim i naredne sedmice. Studio.